Poštovani gledalci i dragi prijatelji, assalamu alaikum. Pratite program televizije 5 i po programskoj šemi svakako znate da je na rasporedu serijal U njemu su ajeti jasni. U ovoj sezoni nastavljamo sa tefsirom 28. kuranskog džuza, a stigli smo do 64. sure. Sa nama je muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum, dobro nadošli. Alaikum assalam, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hvala vam na pozivu, da Allah šanu podari hajr i nama i onima koji nas gledaju. Amin. Evo muftija, ja rekoh da smo došli, hvala Bogu, do nove kuranske sure 64. Pa evo da napravimo jedan lijep uvod, upoznamo naše gledaoce o detaljima, znači o samom nazivu kuranske sure i o čemu ona u stvari govori. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, 64. kuranska sura ima 18 ajeta, zove se At-Tagabun. Interesantno je da ova riječ se u cijelom Kur'anu samo u ovoj kuranskoj suri spominje i to čak i od tog korijena gbn nema druge riječi. Samo ova riječ se spominje i u ovoj suri i nema više nigdje drugo. Možda je i to jedan od razloga što se ova sura baš po njoj zove, po toj riječi, jer je onda lako razlučiti na koju se suru odnosi. A kada o tome govorimo, neki mufesiri su zapazili da u svakoj kuranskoj suri ima nekih riječi koje se samo u toj suri spominju. Nema više nigdje ni u jednoj drugoj suri. Što je opet također svojevrsno čudo, svojevrsna muadžiza što niko drugi ne može uspjeti da ne znam kako djelo piše. Tegabun najčešće se kod nas prevodi kao samo obmana. Tragajući za značenjem riječi tegabun, odnosno gabene, dakle korijen, vidio sam da ono može imati nekoliko značenja, ali uglavnom su negativna značenja. Gabene može značiti prevariti, obmanuti, zakinuti, ne dati nekome nešto i tako dalje, što su negativna značenja, a tegabun znači dakle da sam sebe čovjek obmane ili sam sebe prevari ili da sam sebe zakine. O čemu se radi? Radi se o 9. ajetu ove kuranske sure koji mi nećemo u ovoj emisiji stići protumačiti, to je oko sredine sure, ali evo da kažemo sada samo toliko da Allah dželešanuhu kada govori u ovoj suri o onome svijetu, kaže o kıyametskom danu, kaže da je to jeumut tegabun. Znači, doslovno prevedeno, dan samo obmane, odnosno dan u kojem će se otkriti samo obmana. Koja je to samo obmana? U tefsirima se navodi da je to u stvari dan kada će shvatiti svaki čovjek koji je na krivom putu da je sam sebi načinio štetu, da je sam sebi načinio problem, da je sam sebe obmanuo, prevario hotimično ili nehotimično, ali kad vidi da je suđenje završeno, da mu je ići u džehennem, u vječnu kaznu, onda će on shvatiti da je sam sebe zavarao životom na dunjalku onakvim kakvim nije trebao da ima, ali tada je kasno. Tada se neće moći vratiti. Dakle, evo i po ovome nazivu i po ovome što smo sad kazali, vidi se da je glavnina ove kuranske sure ono što se govori inače u mekanskim surama. Međutim, rekli smo da su sve sure u ovoj ovome džuzu medinske. I ova sura je medinska. Ima neki mufesira, jedan manji broj, koji kažu da je ona zbog ovog sadržaja o kojem govori u stvari mekanska, međutim većina njih kaže da je medinska i mi ćemo je tako i tretirati. S tim što, kao što i kažu neki mufesiri, znamo da u mekanskim ajetima i surama Allah Đelešanuhu objavljuje ajete kojima se budi i jača iman kod ljudi. Vjera u Allaha Đelešanuhu, u sve ono što mi kao vjernici trebamo da vjerujemo i tako dalje. A u medinskim ajetima se uglavnom donose propisi,
uspostavljanje sistema, načina života i tako dalje. Međutim, kao što kažu neki mufesiri, nema smetnje, čak naprotiv, potrebno je i u ovom drugom periodu, medinskom periodu i uvijek u životu naš iman jačati, naš iman snažiti, a ne dozvoliti da on slabi i ne dozvoliti da mi neke stvari zaboravljamo, ne radimo i tako dalje. Dakle, u tom smislu evo i ova Kur'anska sura ima tematiku prilično mekanskih sura, ali nastoji da objasni ljudima šta je pravi put, nastoji da ljudima podcrta važnost vjerovanja u Allaha Đelešanuhu, u onaj svijet, u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u polaganje računa i također nastoji da ovom Kur'anskom surom Allah Đelešanuhu ukaže na pogubnost postupaka onih koji odbijaju istinu i koji uporno neće da prihvate pravi put. A mi znamo i kroz ono što smo do sad tumačili i kroz sve kuranske ajete da je u ono vrijeme bilo onih koji su, i to ne mali broj, kojima je jasno bilo da je Muhammed alejhi selam poslanik, kojima je jasno bilo da je Kur'an objava od Allaha dželešanuhu, ali opet su odbijali i nisu htjeli da to prihvate i išli su krivim putem. E, taj pogubni postupak, dakle to što ljudi sami sebe zakidaju, sami sebi pravi problem, dakle o tome Allah dželešanuhu govori u ovoj Kur'anskoj suri. I naravno, kao i svaka druga Kur'anska sura, tako i ova nudi obilje pouka, poruka, a na nama je da te pouke i poruke izvučemo, da ih primijenimo i da onda budemo sretniji i zadovoljniji na ovome i na onome svijetu, što molim Allaha dželešanuhu da nam zaista i podari. Amin. Naravno, naši gledaoci koji prate ovaj serijal znaju po broju ajeta da ćemo o ovoj suri govoriti kroz nekoliko emisija i naravno ta naša, da kažemo, lijepa praksa da idemo od ajeta do ajeta, ne prepuštamo ništa, se izuzetno sviđa našim gledaocima. Tako će, ako Bog da, biti evo i kroz ovu Kur'ansku suru. Pa evo, muftija Bujrum, od prvog ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dželešanuhu u prvom ajetu ove Kur'anske sure kaže: "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Allaha slavi sve što je na nebesima i na zemlji. Dakle, odmah vidimo da je sličan početak kao i nekim drugim kur'anskim surama, kao što je sura As-Saf, kao što je sura El-Džumu'a, i one su na neki način grupisane u Kur'anu. Sve to ima svoje. Ove kur'anske sure koje počinju sa ovim sebeha ili yusebihu, što znači slavljenje i veličanje Allaha dželešanuhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okarakterisao, nazivao, dao im jedan pridjev, govorio je da su one musebihat, dakle sure kojima se slavi i veliča Allah dželešanuhu. Naravno, sve to ima svoj razlog. Može odmah neko zapitati se, a što u toliko kur'anskih sura i to početak da uvijek bude takav, odnosno sličan, nigdje nije potpuno isti? Pa zato što je to od izuzetne važnosti. Od izuzetne važnosti je da ljudi realno i istinski shvate Allaha dželešanuhu, njegovu veličinu, njegovu svemoć, njegovo sve znanje. Ako to znaju, onda su mnoge probleme riješili u životu. Ali očito je da, evo i danas imamo ljudi koji se izjašnjavaju kao vjernici i koji se donekle ponašaju kao vjernici, ali u mnogim postupcima oni se ponašaju kao oni koji ne priznaju ono što Allah dželešanuhu određuje. I u čemu je problem? Problem je u tome što nedovoljno poznaju veličinu Allaha dželešanuhu i što nisu svjesni njegove moći, njegovog sveznanja i svih ostalih njegovih osobina. Zato je vrlo važno da u mnogim kur'anskim surama Allah dželešanuhu govori o njegovoj veličini, o slavljenju njega i o potrebi da mi njega, nakon što ga shvatimo, da ga priznajemo, vjerujemo i što češće zikr činimo, veličamo, slavimo i tako dalje. Ne samo to, nego kako Allah dželešanuhu ovdje kaže, Allaha slavi sve što je na nebesima i na zemlji. O tome smo govorili već na koji način, ali evo ovom prilikom samo da kažemo da se ovim šalje jedna poruka, a to je i mrtva i živa priroda, kako to mi nazivamo, to je uslovno rečeno, sve dakle slavi Allaha dželešanuhu, to nema dileme, o tome Allah dželešanuhu govori u više kuranskih ajeta. Ali šta je sa čovjekom? Dakle, jedan broj ljudi slavi također Allaha dželešanuhu, veliča ga, ali jedan broj ljudi to uporno odbija. Samim tim oni sebe izoluju
i oni nisu u skladu sa kompletnom vasionom, sa kompletnim kosmosom. Evo kako to Allah Đelešanuhu objašnjava da sve što postoji Allah Đelešanuhu slavi na određeni način koji mi možemo, a ne moramo razumjeti, to je druga stvar. Jel? Dakle, to je indirektan poziv da i mi budemo dio te skladne cjeline koju je Allah Đelešanuhu stvorio, kosmosa, vasione, prirode i tako dalje, i da i mi veličamo i slavimo Allah Đelešanuhu. Lehul mulku wa lehul hamdu. Allahu pripada vlast i Allahu pripada hvala. On zaslužuje da bude hvaljen. Dakle, ovdje se opet govori o tome da sva vlast u istinu pripada u stvari Allahu Đelešanuhu. To je jako važna poruka da se ljudi ne zanesu ukoliko dobiju dio vlasti u životu na ovome svijetu, pa da pomisle da su oni neko i nešto i da oni mogu određivati, zabranjivati i tako dalje. I kroz primjere neke u Kur'anu Allah Đelešanuhu navodi kako su se uzoholili neki vladari, pa su ponašali se onako kako nisu smjeli, pa su neki čak smatrali za sebe neuzbiljno da su bogovi. A u današnje vrijeme, evo, to je poruka za sve one koji hoće sebi dobro i koje Allah Đelešanuhu stavi na kušnju tako što mu da bude na određenom položaju, pa bude imao neku moć, da mu je jasno da je sva moć u Allaha Đelešanuhu i da je njemu ta moć data da bi on bio iskušan, da li će se on ponašati onako kako treba ili kako ne treba. Wa lahul hamdu, i Allahu Đelešanuhu pripada hvala, zahvala. Dakle, nikada ne smijemo gubiti iz vida da mi, pored toga što mi zahvaljujemo ljudima na onome što nam pomognu, naravno, ali najviše trebamo zahvaljivati Allahu Đelešanuhu. On je izvor i utok svega. I ova hvala ljudska, ona također ima izvor u ovoj hvali Allahu Đelešanuhu. Kao što se kaže u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko ne zahvaljuje ljudima, ne zahvaljuje ni Allahu Đelešanuhu, sve je to povezano. Ali naravno, najviše ko zaslužuje hvalu i zahvalu, to je Allah Đelešanuhu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I on sve može. Dakle, opet ovu poznatu kuransku maksimu da je Allah Đelešanuhu sve moguć, da on sve može, sve zna. Allah Đelešanuhu u više kuranskih ajeta spominje da bi nas podsjetio, da bi nikla prava biljka imana, vjere u našim srcima i da bi se ona zalijevala i da bi ona dalje napredovala i da bi naš iman jačao i da mi bili na pravome putu. Huvelladi halekakum fa minkum kafir wa minkum mu'min. Kaže Allah Đelešanuhu dalje, on je taj koji vas je stvorio, pa od vas ima oni koji su kafiri i ima oni koji su mu'mini. Odnosno, ima oni koji ne priznaju Allaha Đelešanuhu i pravi put, a ima oni koji vjeruju. Dakle, Allah Đelešanuhu nam, evo, prvo nas upozorava da nas je on stvorio i da sve što imamo dugujemo Allahu Đelešanuhu. I to treba priznavati. Druga stvar, da je on unaprijed znao da neće svi ljudi vjerovati. Allah Đelešanuhu poziva ljude da vjeruju i da budu na pravom putu, ali ipak neki to prihvate, a neki ne prihvate. Velika je stvar u islamu što Allah Đelešanuhu nudi ljudima. On je mogao natjerati kao svemogući sve ljude da vjeruju, ali to bi bio robotski nekakav sistem, a ne po vlastitom izboru. I Allah Đelešanuhu puno daje do značaja vlastitom izboru. Pa ko hoće nek vjeruje, ko neće, ne mora, ali će naravno snositi posljedice toga. Interesantno je da je ovdje Allah Đelešanuhu prvo spominje kafira, dakle onoga ko ne priznaje pravi put, pa onda tek mu'mina. Zašto? Odgovor je u mnogim tefsirima, zato što i ono vrijeme i u mnogim drugim vremenima većina ljudi neće da prihvati pravi put. I zato je Allah Đelešanuhu prvo spomenuo takve koji odbijaju pravi put, pa onda tek one koji ga priznaju. Wallahu bima ta'maluna basir. A Allah dobro vidi ono što vi radite. Opet, dakle, je svrha ovoga jedno da shvatimo Allahu Đelešanuhu veličinu i sve znanje i sve moć i to da on sve vidi, a s druge strane da onda pazimo kako se ponašamo, šta radimo, jer ćemo doći u situaciju da ćemo polagati račun za sva svoja djela, pa da dobro pazimo da to bude na naše zadovoljstvo i da dobro prođemo i da zaslužimo džennet. Molim Allahu Đelešanuhu da tako i bude. Amin. Predlažem kraću pauzu muftija, pa ćemo, ako Bog da, za nekoliko minuta ponovo nastaviti. Ako Bog da. Poštovani gledaoci, ostanite s nama.
Evo, kao što smo i najavili, poštovani gledalci, nakon kraće pauze ponovo smo u našoj emisiji. U njemu su ajeti jasni. Ako ste se kasnije uključili, započeli smo sa tefsirom nove kuranske sure u sklopu 28. džuza, to je 64. kuranska sura. Mufti, evo, čuli smo dakle nešto više o prva dva ajeta samom početku ove kuranske sure, pa evo da nastavimo ako Bog da dalje. Nakon toga Allah dželešanuhu u sljedećem kuranskom ajetu kaže: "Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq", što znači zaista Allah stvara nebesa i zemlju mudro ili sa pravom, sa određenim razlogom, bil haqq. Šta time hoće da kaže? Dakle, hoće da kaže da sve što vidimo, sve što postoji nije samo od sebe nastalo i nije slučajno i nije bez svrhe i bez cilja. Dakle, Allah dželešanuhu sve stvara sa svrhom, sa ciljem, mudro i sa mjerom. I na taj način, ako priđemo ovome kuranskom ajetu i ovome fenomenu, onda ćemo ispravnije shvatiti zašto imamo ovoliki broj zvijezda, zašto imamo ovoliki broj nebeskih tijela, zašto imamo ovoliko lijepe prizore u životu na zemlji, na dunjaluku i tako dalje. Dakle, Allah dželešanuhu nas ovim podsjeća na to da nam je to sve on dao i da mi trebamo da priznamo njegovu veličinu, njegovu vlast, njegovu moć, njegovo sve umijeće, sve znanje i tako dalje. Dakle, da nemamo nikakve sumnje. Na taj način nas podsjeća da mi trebamo osjećati dug prema Allahu dželešanu. Ako nam je on sve to dao, onda je logično da mi trebamo njemu da uzvratimo na način onako kako mi to možemo, a to je da ga vjerujemo, da mu zahvaljujemo, da se trudimo da idemo tim pravim putem i smjernicama koje nam je on zacrtao, a ne da idemo šejtanovim stazama i šejtanovim stopama. وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ سُوَرَكُمْ. Zatim Allah dželešanuhu kaže da nam on daje obličje, da nam on daje da budemo ovakvog oblika kakvi jesmo. فَأَحْسَنَ سُوَرَكُمْ. I dao je da budete u lijepom obliku. Ovo možemo povezati sa nekim drugim kuranskim ajetima, između ostalog u suri Etin, gdje Allah dželešanuhu kaže da je stvorio čovjeka fi ahseni takvim, u najljepšem obliku. I stvarno je to interesantno ako čovjek pogleda oblik u kojem smo mi stvoreni, kakav je čovjek u odnosu na sve drugo što možemo da vidimo, da primijetimo, onda ćemo vidjeti da je to najljepši, najskladniji i najprikladniji nama oblik. Jer evo, samo trebamo da se zamislimo šta bi mi, recimo, da nas je Allah dželešanuhu stvorio kao životinje, pa da hodamo četvoronoške, da nam je glava okrenuta dolje prema zemlji, da ne možemo sve to što možemo u ovakvoj situaciji. Šta bi, recimo, da nam Allah dželešanuhu nije dao pamet i razum kao što je dao ljudima? Šta bi da nas je Allah dželešanuhu stvorio da budemo kamenje, da budemo drveće i tako dalje. Dakle, to su ozbiljne stvari o kojima većina ljudi ne razmišlja. Zašto? Zato što je... Uzima se zdravo za gotovo. Jeste, u toj nekakvoj kolotečini svakodnevnoj i ne razmišlja o tome uopće, ali mi vjernici trebamo da razmišljamo i da kroz to prepoznajemo veličinu Allahove i dželešanuhu moći i davanja nama blagodati da bi mogli normalno živjeti u životu na ovome svijetu. Wa ilayhil masir, i odmah Allah dželešanuhu upozorava i podsjeća nas na to: wa ilayhil masir, i njemu ćete se vratiti. Dakle, mi smo na ovaj svijet došli samo jedno određeno vrijeme. Za povijest i za sveukupno postojanje to je sitno, jako kratko vrijeme. Jeste to jedan trenutak faktički, i taj trenutak nas ne smije da zavede. Ne smijemo dozvoliti da idemo krivim stazama, nego trebamo da slijedimo volju onoga koji je nas stvorio i to nas oblikovao u najljepšem obliku i koji nam je sve dao. U nekim kuranskim ajetima se čak navodi da sve što vidimo u životu, u kosmosu i u prirodi, Allah je radi ljudi stvorio. Da bi ljudi mogli to koristiti, da bi njima bilo lijepo. Jer evo, mogu je Allah dželešanuhu dati, recimo, na večer, večernje nebo da bude potpuno tamno, potpuno crno. Kakva bi to bila slika u odnosu na prelijepo nebo koje vidimo na večer sa hiljade i milijarde zvijezdi na njemu. Dakle, sve to mi trebamo vidjeti, prepoznati i biti zahvalni Allahu dželešanuhu i spremati se za dan kada ćemo se njemu vratiti. Ja'lemu ma fis samawati wal ardi. Zatim Allah dželešanuhu govori da on zna sve što je na nebesima i na zemlji. Dakle, mi znamo da je
nauka uznapredovala i da su poboljšanjem tehnike, materijalnih pomagala, teleskopa, pa onda slanjem određenih aparata u svemiru, u kosmos, da su ljudi proširili vidike, spoznali mnogo toga što prije nisu znali. Međutim, sve je to opet mali dio u odnosu na ono što Allah Dželešanuhu zna. Samo je Allah taj koji zna sve što postoji i šta se dešava i na nebesima i na zemlji, a naše znanje je ograničeno i mi to trebamo da priznamo. وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ. I on zna ono što tajite i ono što javno iznosite. Dakle, Allah Dželešanuhu na više mjesta o ovome govori u Kur'anu. I to mi trebamo da shvatimo na ispravan način, u smislu da ljudima možemo neke stvari sakriti, ali Allah Dželešanuhu ne možemo ništa i nikada. Zato ne smijemo dozvoliti da nas šetan navede da mi i pomislimo da nešto možemo sakriti od Allaha Dželešanuhu i da za nešto nećemo odgovarati. A ako to znamo, onda ćemo ponašati se onako kako treba. I zato je vrlo važno da vjernik koji hoće sebi dobro, da na ovaj način svata Allaha Dželešanuhu. I evo zato ovoliko ajeta koji govori o Allahu Dželešanuhu, njegovom sveznanju, svemoći i tako dalje, da bismo ga dakle ispravno vjerovali, da bismo ispravno postupali i da bi došli na onaj svijet i lahko položili račun i zaslužili vječno uživanje u džennetu. Molim Allaha Dželešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Ja'lemu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. I Allah je taj koji zna i vaše misli. Dakle, ne samo da zna naša djela i javna i tajna, nego Allah Dželešanuhu zna i naše misli. Između ostalog, evo i tu je interesantno spomenuti i kazati da neki ljudi misle da nije problem šta god čovjek zamišlja, dokle je to samo u sferi misli, ali ukoliko to ne ispoljava i ne prikaže u javnosti, onda neće biti problem. Međutim, Allah Dželešanuhu ne govori ovdje bez razloga da zna i naše misli. Zašto? Pa zato što i mislima mi možemo uraditi ili dobro ili loše djelo. Evo, na primjer, čovjek može, kao što su munafici o kojima smo govorili u prethodnim emisijama, može manifestaciono pokazivati vjeru, a svojim mislima u stvari činiti nevjeru. Ne vjerujete Allaha Dželešanuhu i pravi put. Zato je vrlo važno da mi znamo da Allah Dželešanuhu sve do u detalje zna, pa čak i naše najsitnije i najdetaljnije misli, i zato trebamo da pazimo ne samo kako ćemo se ponašati u ovom fizičkom i materijalnom svijetu, nego da kontrolišemo i naše misli. Da ne dozvolimo da nam šetan ubacuje svakakve misli i da mi u sferi ideja i misli možemo se ponašati kako hoćemo, nego i tu imamo određena usmjerenja koja su opet za naše dobro. Nakon toga Allah Dželešanuhu kaže: Elem je'tikum neba'u alladine keferu min qabl. Zar vam nije došla vijest o onima koji nisu vjerovali prije? Dakle, ovdje sad govori o narodima koji su živjeli nekada davno sa svojim poslanicima, ali koji nisu htjeli da slijede pravi put. Znamo iz ostalih kuranskih ajeta da se to radi o raznim narodima, pogotovo Ad, Semud, Faraon i njegov narod i tako dalje. Dakle, Allah Dželešanuhu nas sada ovdje podsjeća da mi se prisjetimo kako su oni nekada radili i da mi uzmemo pouku iz toga i da se mi tako ne ponašamo. Fedaku wabala emrihim, kaže Allah Dželešanuhu, pa su oni iskusili pogubnost svojih postupaka. Dakle, ovdje se govori o narodima koji su toliko pretjerali u svom odbijanju da žive na ispravan način i da slijede pravi put, da ih Allah Dželešanuhu još na ovom svijetu kaznio, a znamo da ih je kažnjavao uništenjem, da li ledenim vjetrom, da li strašnim zvukom, da li na neki drugi način, kao što je prevrtanje čak zemlje sa Lutovim, ali i selam narodom i tako dalje. Dakle, razne vrste kazne. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. A njima, kaže, pripada bolna kazna i bolna patnja. Koja, ako su već iskusili, jel? Dakle, to je ona ahiretska.
Allah Đelešanuhu to precizno govori. Dakle, oni su doživjeli ovu dunjaličku kaznu, ali tek ih čeka kazna na onome svijetu. Sve je ovo jako važna stvar i sve su jako važne opomene onima koji hoće da ide pravim putem, da znaju da proučavaju živote onih prethodnih naroda i njihovih poslanika i da vide gdje su ti narodi griješili, da ne bi oni griješili i da ne bi pali u istu grešku kao i oni. Zalike bi ennehu kane te'tihim rusuluhum bil bayyinati. Kaže Allah Đelešanuhu, to je zato što su im dolazili njihovi poslanici, dakle koje je Allah Đelešanuhu slao njima, bil bayyinati, sa jasnim dokazima. Šta su to jasni dokazi? U komentarima Kur'ana se navodi više stvari, između ostalog da su to bile mu'džize. I znamo da su, da, za svakog je bila neka poslanici imali te svoje mu'džize, koji su bili kategorički dokaz da je to tačno što oni govore, što oni zagovaraju. I ne samo to, nego su donosili kur'anske ajete, recimo Muhammed a.s., ajete iz svojih knjiga drugi poslanici, tako da je i to. A osim toga i logički dokazi kada su oni raspravljali sa njima i nastojali ih uvjeriti u pravi put, u vjeru Allah Đelešanuhu i tako dalje. Kakav je bio odgovor tih naroda, dakle, koje Allah Đelešanuhu ovdje kritikuje i nas upozorava da mi ne budemo takvi? Fekalu ebešerun jehdunena. Pa su oni govorili, zar će ljudi nas upućivati na pravi put? Njima je bilo teško pojmiti da će ljudi pokazivati šta je pravi put. Oni su očekivali meleke. Oni su očekivali da će Bog poslati čudo, da će se meleki među njima pojaviti, anđeli, i da će on njima pokazivati šta je pravi put. A pogotovo im je bilo čudno što je to obično bio neko iz njih. Poslanik je bio dio tog naroda. I oni su ga poznavali do tada kao svog čovjeka, dio od njih, ali sad kad trebaju da ga priznaju kao Allahovog poslanika, to je onda njima bilo teško. Fekeferu watawallav. Pa su oni odbijali istinu i nisu htjeli da prihvate, nego su se okretali. Wastagna Allah. Međutim, Allah nije ovisan nijekome. Dakle, Allah Đelešanuhu sad ovdje podcrtava kome su oni napravili štetu time što su odbili. Jesu li Allahu? Naravno da nisu, jer Allah Đelešanuhu ništa ne treba. A kada bi svi ljudi se odružili da urade nešto protiv Allaha, njemu ne bi napravili nikakvu štetu. I obrnuto, kada bi svi ljudi vjerovali Allah Đelešanuhu, to opet njemu ne ide ništa u korist, jer on nema potrebe ni za čim. On je savršen, on je svemogući, on je neovisan o svemu. Wallahu ganijun hamid, a Allah je taj koji je neovisan i koji je hvale dostojan. Evo, dakle, to su ti kur'anski ajeti u početku ove sure Et-Tegabun koji nam sasvim jasno govore kako trebamo da imamo odnos prema Allahu Đelešanuhu, kako trebamo da ga vjerujemo i kako ne trebamo da se ponašamo kao neki koji su nekada živjeli i zaslužili Allahu Đelešanuhu propast. Ako uzmemo ove pouke i poruke u našem životu, onda ćemo biti sretni i zadovoljni i na ovome i na onome svijetu. Ja molim Allahu Đelešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Lijepo smo, dakle, muftija započeli evo na samom početku ajet da je sve ono što je na nebesima i na zemlji, jeli, hvali Allaha, i evo ovaj šesti završava da je Allah u stvari jedini hvale dostojan. Hvala vam na gostovanju, muftija, pa se vidimo ako Bog da za 7 dana. Ako Bog da. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Budite uz vašu Televiziju 5. Assalamu alaikum.